Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Htio bih samo još na kraju danas da postavim sebe i vas na jednu činjenicu koja ponekad bude kod ljudi, kod određenih ljudi, bude predmet nejasnoće. Pa juče, ne znam, ili pretjuče, neko mi nešto uslikao, pa mi je došla jedna slika tamo sa Facebooka, negdje stranica, pojma nemam, iz tog meni nepoznatog svijeta. Da je tamo jedan se musliman obratio tamo nekakvim komentarom. Pa oni komentari su to što mi često govorimo ovdje vezano za učenjake i sljedeće učenjaka. Pa u tom svojem postu između ostalog on kaže da mi pozivamo da sledimo učenjake, a ne poslanika. Sallallahu alaihi wasallam. Znači kažemo sledimo učenjake, a nećemo slediti koga? Poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Jer kaže, ne možemo mi navodno da mi tako govorimo, ne možemo, odnosno konkretno ja. Ne možemo mi direktno slediti poslanika sallallahu alaihi wasallam, nego to slijedi učenjaci, slijedi poslanika, a mi slijedimo koga? Učenjake, je li tako? I kaže, čak i greške učenjaka trebamo slijediti. Da ja govorim, jel da trebamo slijediti koga? I greške učenjaka. I da mi ne možemo, ocijeniti da je učenjak pogriješio. Što ja ne mogu ocijeniti da je učenjak pogriješio. Tako. I tako mi slijedimo, kao on kaže, tako nažalost, jel, tamo spominje kao ovce. Koje idu za učenjacima i slijede, znači slijepo. I onda kada kaže da to sve kruniše, kaže to su pilke, kaže neki su kazali da su to selefijske supe. Kakva čudna kombinacija. Ali eto, vjerovatno da postoji dok on tvrdi, ja vjerujem da samo je to nije rekao, ko je to rekao da su neki kazali, ne spominje te neke, ko su i šta su, ja ovo ne spominjem zbog ovoga našeg brata koji je to napisao. To je njegovo, ma pravo danas, je tako otvoren, društvene mreže su otvorene, svakome može da priča i piše ko šta želi i neće ga niko možda ni za rukav povući da kaže prešao se granicu, nije lijepo. To je ta sloboda, je li tako? Međutim, ona, je li tako, je korisna s jedne strane, a zna često biti pogubna. Nego ja ovo govorim zbog nas. I zbog onih koji bi eventualno mogli da se upecaju na ovakve šubhe. Tako. Mi kada kažemo da muslimani trebaju slijediti učenjake i kada kažemo da ne trebaju slijediti, šta znači kada kažemo ne trebaju muslimani slijediti učenjake? To znači da ti ne trebaš nijedne knjige tefsira. Ne trebaš nijedne knjige fika. Ne trebaš jedne knjige sire, ni jedne knjige hadisa, ni jednog komentara na određenu hadijsku zbiru. Ništa to ne trebaš. Jer to je jasno ko da. Je li islam jasan? Ko da. Znači, nemaš potrebe ni za čim. Imaš kut, kitab, imaš šta. Sunnet. A to što su učenjaci pričali, kako su oni pričali, pa nismo tu da pričamo. Nećemo šutiti. Meni to jedan davno rekao dedo. Umro je, rahimahullahu ta'ala, pamtim ga, kao da ga nije ispred očiju svoji. Ne mogu zaboraviti te njegove riječi, kao da ga sam slušam. Ja mu nešto govorim, ako vidim, učenjaci su tako, ja mu učenjavam razilaženje, kaže mi, slušaj me, kaže. Mani mi se, kaže, učenjaka. Daj mi, kaže, šta kaže Kur'an i Sunnet. Evo ovako. Kaže, mani mi se, kaže, učenjaka, daj mi šta kaže Kur'an i Sunnet.
Pa znači, ne trebamo knjige učinjaka, to imam Kurtubi, ovo što napisao, imam Kurtubi, Allah te radio. Moli Boga da imaš kod Allaha nagradu. To nama ne treba. Kur'an i sunnet su jasni kod dan. U redu. Ti uzmeš, uzmeš hadijsku zbirku kod Buharije. Najvjerodostojnija zbirka posle čega? Najvjerodostojnija zbirka hadisa, a najispravnija knjiga posle Kur'ana. Kod većine islamskih učinjaka. Mimo nekih učinjaka iz ovaj sjevernoafričkog dijela koji smatra da je davan muslimu prednost, međutim to je više slabo. I ti kažeš, evo hadisa. Ja kažem, to što je u Buhari, to je sve batil do batila. Tu ništa vjerodostojno nije. Šta će on meni kazati? Otkud ti to? Pa hadijska zbirka, pa dobro, ja ću reći, kako znaš ti da je hadij, kako znaš da je Buharija sahisa? Šta će mi odgovoriti? Učenjaci ocijene. Učenjaci govorili tako. Ili nađeš hadijs kod muslima, kod Ebu Davuda, ili kod imama Ahmed, ili kod Darima, ja kažem dajiv, onako od sebe, paušalno dajiv. Kako će on pobiti moje riječi da nije dajiv? Nego riječima Dare Kutnija, Mama Bejhekija, Ebu Ređepa, tako, Nuđauzija, Begavija i ostali hadijski stručnjaka. Pozvaće se na učenje opet. Pozvaće se opet na učenjake. Opet si ti, šta? Upao u ono od čega silno bježiš. Ne možeš bez toga. To je jedno. Dalje. Hoćeš da čitaš određenu knjigu. Čovjeka čita braću knjigu, neće čitati svega i svačega. Šta god naleti pod ruku, ja čitam. Boga me ne čitam šta god naleti pod ruku. Ja čitam ono što znam da je ispravno i što će mi koristiti, pa kad ti se nakupiš onoga što je ispravno, izgradiš sebi jake temelje, onda ti možeš otići da vidiš šta kaže neko, da vidiš kako je to neko pogriješio, to lako ovaj, ja tako primijetiš i da ti to ne bude nikakva šuba i nejasnoća. A početi u prvo vrijeme svoje, ja ću čitati sve što mi naleti pod ruku, sve što ima prefiks islamski, kakve god na novotarske skupine knjiga da je, ja ću to čitati, sve napraviti puć koriš svoje vjere, ti nećeš znati, ti ćeš svako 15 dana mijeniti menheđ. Dobro, kako ćeš znati da ta knjiga nije ispravna? Pa kaže, rekao Zehebi da ne valja. I rekli su, i drugi učenjaci da ne valja. Super, to hoćemo. Opet znači upadaš, opet pozivaš se na riječ koga? Na riječi učenjaka. Dalje, mesela fikska. Uzvišeni Allah kaže za iskupinu od zakletve neka ovaj nahrani 10 siromaha i neka ih odjevne, neka ih obuče. I ti doješ siromahu, kažeš, e vidi ovaj mujo, ja vidim da si ono čovjek, oskudno si učen, vidim da nemaš, a ja moram se iskupiti, ja hoću tebe da obučem. Super, kaže. Idemo u trgovinu, hoću da mi kupiš. Kap, hoću da mi kupiš. Sako, košulju, pantalone, cipele, čarape. Hoće on. Evo ti Kur'an i sunnet ispred tebe i nađi mi šta mu trebaš kupiti. Doneću ta šest hadijskih zbirki, evo bit će kod nas, to se radi. Prevedene su ćeš hadijskih zbirki, prevedeno. Uzmi i traži ti hadis o tome šta mu trebaš kupiti. Kako će znaš šta mu trebaš kupiti? Opet se vratiš šta su mu fesiri kazali šta? U Kur'an, je li tako? Ženiš se. I vi sve dogovorili, sve potaman dogovorili, kaže mlada, e vidi, kaže mujo, ja imam, kaže, još ima jedna sitnica. Pa, reci je stara majka, da nije. Kaže, ja, kaže, moj uslov je, kaže, za brak s tobom, kaj da si ti ne ženiš pored mene drugom ženom. Mujo, gola voda. Šta će sad? Dobro, kaže, pristaj i potpišeš. Smiješ se ženiti? Evo ti Kur'an i sunnet, evo ti Kur'an, evo ti šest hadijskih zbirki, prevešće evo ti Musned imama Ahmeda i sunen Darim je. I moja tri mama Malika. Da imaš devet zbirki ispred sebe, pa nađi mi dokaz jasan da li trebaš ili ne trebaš. I kaže, ima dokaz. Šta je? Kaže, ima hadis kod Buhari i Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki šart koji nije u Allahovoj knjizi, on je batil, taman da je stotinu šartova. A je li to u Allahovoj knjizi? Nije. Naprotiv, je li to suprotno Allahovoj knjizi? Jednog aspekta. Jeste, jer uzvišen Allah to dozvolio. Ne možete i braniti ono što uzvišen Allah dozvolio. Evo je. Dobro, mujo. Ima hadis kod Buhari i kod muslima gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme.
Najpreći šartovi koji se morate držati jesu šartovi zbog koji ste ohalalili jednim drugima stidna mjesta. Najpreći šartovi. Inne haqqa šurut. Tu fune biha mastahleltum bihil furuđ. Da nije bilo tog šarta, bi li ona njemu postala halal? Bi li ne bi? Ne bi mu postala halal. Na osnovu tog šarta koga si ti potpisao, postala ti halal. Mujo, dalje. Šta ćeš? Kako ćeš znati smiješ li ne smiješ li? Isključio si ulemu. I ja sam se s tobom složio, taman. Isključio, ne trebaju nam. Šta ćemo? Evo, kose se, dva hadisa. Šta ćeš ti? Pitaćeš svoju dušu šta joj godi. Tako. Naravno, većina učenjaka kaže da je taj šart batil. Da ga se ne mora čovjek držati. Međutim, imate učenjaka iz Selefa i šejhul Islam ibn Tejmije stao ko bedem da ga se čovjek mora držati. Kaže, hadis kod muslima je jasan po topi i kod Buhari u Sahihu. Najšartovi koji su, koji se morate držati, jeste. Pa dođeš do fikskog pitanja, pa argumenti jedan, pa s druge strane, pa treba to šta pomiriti. I to je poznato kod islamskih učenjaka kao ta'arud. Prividna oprečnost. Jer nema tog tenakuda, nema stvarne oprečnosti. Ima ta'arud. To je prividna oprečnost na oko ili oprečnost je u našim razumima koji čitamo, a nije u hadisima. Treba to dođe da to neko pomiri i da to ja tako stavi na njihovo mjesto. I o tome su islamski učenjaci knjige pisali. Imam Šafija, ima knjigu koja zove Ihtilaful hadis. Oprečni hadis. Koji se razilaze jedni s drugima. Treba to pomiriti. O tome je napisao Ibn Kutejbe Edine Ori. Knjigu koja zove Te'uilu muhtelifil hadis. O tome je napisao Imam Tahavija. Knjigu koja je štampara u 16 tomova. Zove se Šerhu muškile la'car. Problematični hadis. Kako to uskladiti? O tome je Ibn Džauzi napisao knjigu koju je nazvao Šerhul Muškel. I brojni drugi učenjaci pisali o tome. Ti koji želiš zaobići islamske učenjake, de mi kaži, a ja se izvinjam, ne želim da nikoga da degradiram. Jesi ikad čuo za ove knjige? Jesi samo čuo za njih? A da te volim da si ih pročitao, a da te volim da si shvatio što je on. Imam Tahaviju, u 16 tomova. Strahota za vidjeti od knjige. I mi onda, šta? Ulemi crveni karton. Odmorite se. Ja lud nisam, ja razmišljati znam. Ako je razmišljao Ebu Hanife i Malik i Šafija, ja znam razmišljati. I meni je Allah dao pamet. Kao i drugi. Kaže Šabi, u svakom ummetu, kaže ulema, najgori su ljudi bili. U svim ummetima, kaže ulema, su bili najgori ljudi, osim, kaže, ome ummetu, kaže, to su najgori ljudi. Zato su oni nasljednici čega? Poslanika, tako? Svi znamo hadis. El ulema, vorese tu lembija. Ti kad si nasljednik nekoga, šta znači to? Kad si nekoga nasljednik? Šta znači? Da si mu blizak ili da si mu daleko od njega? Ma blizak, ma neće naslediti tamo neko deseti, nego blizak si. Blizina postoji, tako i učenjaci uz poslanike blizina postoji. Čak se navodi u jednom hadisu da se kaže da su ulemao ummeti ke embijaj beni Israil. Ulema moga ummeta je namjesto poslanika Benu Israila, vjerovjesnika. Jer Benu Israil nije imao tako uleme u tom smislu, pa uzvišen je Allah slao puno čega. Najviše su poslanika imali. Thumma arsalna rusulena tetra. Dolazi im poslanici, to a samo Allah za njegov broj koji im je došao. Međutim, ovdje se kaže, međutim, ovaj hadis nije hadis. Ovo je batil. On nema osnove, ne, to nije zabilježeno hadis koji izbiti. To se tako spominje po knjigama, to nije hadis. Koji? Da su učenjaci u ummetu, šta?
na mjesto poslanika Benu Israila. To nije hadis. To je batil. To nema lanca prenosilaca. Najbliži hadis tome jeste ono što je zabilježio Dejlemi u svome sunenu. Musnedul Firdeus. Koji je u šest dijelova štampan. Nego Musned. U kome se kaže da su najbliži stepenu poslanika učenjaci i šehidi. To je najbliže ovome hadisu. Ali je ovaj hadis daje. I oni daju. Međutim, učenjaci definitivno znači imaju mjesto u ovome umetu koje nikada niko ničim osporio nije. Pa je najveća nedaća isključiti stručnjake i eksperte dini islama kada je u pitanju umet. Hoćemo mi Kur'an i sunnet samo, fino. Desilo se arapsko proljeće. I ja tebi donesem Allahovu knjigu, donesem šest hadis iz zbirke. Daj mi rješenje. Bojro, nađi mi ti rješenje za ono što se šta. Desilo što nikada nije prethodilo u umetu na takav način. Bojim se da nećeš nikada nikakvo rješenje naći na takav način. Iako u Kur'anu i sunnetu postoji za sve rješenje. Ali ga ne možemo ja i ti šta naći. Prvo, znate gdje je problem, braćo? Ja kad hoću, ja moram zamoliti našeg brata Besima Korkuta da mi kaže šta ajet znači. Tako. I moram zamoliti šeha, a meni šeha neće zamjeriti, šeha Pezića da im prevede hadis. Jer ne znam šta znači. I drugi put ga zamolim, on kaže nemam vremena. Ja onda odem kod šeha Harmina Suljića da im prevede drugi hadis. Ne, ja to mogu šta? Da mogu vagati na bosanskom jeziku, je tako. I onda želimo isključiti šta? Učenjake iz... Učenjaci nisu tako radili. Ibn Asakir je imam kakvog dunjaluk nije poznavao. Imao je 1200 svojih učitelja. 1200 svojih. Imao je 84 žene od koje je učio znanje. Ne žene njegove, žene šejhove. Žena šejh. Učila 84 žene i napravio jednu posebnu risalu, studiju o njihovoj biografiji i pobrojao njih i njihovu biografiju, gdje je rođena, šta je, kako je, šta je pamtila, kako je. Imam Zehebi išao da putuje do jedne, putuje od jednu ženu sretnje u Kairu. Kaže, putovao sam, kaže, išao i govori u svojim dijelima, kaže, i u svom dijelu Tarehul Islam i u drugim dijelima, pokazuje, izražava svoju, sam sebi saučešće kako je nije uspio zatići, umrla 10 dana prije što došao da je vidi da uči od njezina. Imam Zehebi, ti ideš kod žena, no, a Sakir, 80 i nešto žena ima, uči od njezina. Allah i braćo, znanje se nikada nije prenosilo nego s generacije na generaciju, iz usta u usta, od uleme do uleme. Tako se znanje prenosilo od uvijek. Tako su radili najbolji. Ako mi želimo to da promijenimo, to je drugo. Međutim, to nije bio put ummeta kroz generacije. Šta se sad dešava? Gdje je problem? Problem je čovjek bio negdje. Evo, naš brat uvaženi, on kaže ovdje ovome svome, Allah poživio ga, Allah i dao mu svako dobro. On kaže, ja sam bio, kaže, to su meni isto tako, kaže, kad sam ja bio sufija. Isto su mi kaže, tako radi. Ideš za šejhom, samo ne smiješ ništa i tako da. Šta ljudi urade kad se promijene? Nekada ti je neko govorio, moraš staviti šejha, šejh zna gajb, šejh ti je sve, on ti je osnova, bez njega nemaš dženeta, bez... I onda čovjek shvati da to nije tako. I onda se promijeni. Šta onda uradi? Bravo. Ode u drugu krajnost, ne pomnoži ulemu sa nulom. Zaustavi. Nije to tako. Nije sve crno-bijelo. Ulema ima svoj stepen, ima svoje mjesto i hak koji im treba dati. I pravo koje zaslužuju. Međutim, ne smije u tom pogledu, ne smiješ preleti, pa čak i kad su poslanici u pitanju, je li tako? I poslanicima ne smiješ dati nešto od božanskih svojstva. Pa kako onda ulemi? Znate kako vam to liči? To vam liči žena otkrivena, cijeli život otkrivena. Iziđe na ulicu, onako, uređena kako samo
to zna žena uraditi. Oskudno obučena i tako i onda se pokaje. I onda i pred mužom svojim u kući hidžab nosi. Amidža kad dođe, jer da si imao braćo slučajeva da mi se obrati žena, kaže, ja kaže pred svojim, kaže, ovim Amidžom, kaže, dajđom, izvinite, dajđom, kaže, ja se ne otkrivam. Islam je propisao odjeću i žena mora znati što treba obući i dajđa kad pozvoli, ona mahara mu nagu. I čovjek se ljuti. Pa dobro, ja sam brat tvoje majke, Allahova ruka, ja sam čovjek, ja Allahu na seždu padam, bol. To je uvreda za mene. Da ti se pokriješ pred dajđom, to je uvreda, to je preterivanje. Ako ima preterivanje, to je preterivanje u vjeru. To je batil. Osim Allahu da kad bi ti znala da je Amidža, dajđa da te posmatra očima, je li tako, muškarca, a ne očima dajđe, ili vidi se jasno da čovjek želi nešto, nije isključeno da ima pokvarenjaka u svakom. To je drugo pitanje. Čovjek Allahu na seždu pada, vidiš da je čovjek takav je u Boga, i ona se pokrije. Ona je juče bila u jednoj krajnosti i želi to sad, šta da to nadoknadi. Ili čovjek bio, ne znam, muškarac, išao, on kad je Bajram, kad je Nova godina, on ljubi sve od mahale, od prve do zadnje kuće. I staro i mlado, i udovice, i žene, i umna, snaž, sve on to izljubi, izgrli, on čestita. I sada došao, on saznao da ne treba muškarac da dodiruje ženu šta? Strankinju koja mu nije mahala. I dođe tetka i pruži mu ruku, kaže tetka, Boga mi, ovaj, nemoj živo bilo. Nemoj ovaj, pazi na Allahove granice, nemoj da... Ili dođe maćeha mu pruži ruku. Ne, maćeha nemoj. Punica mu pruži ruku. Evo, dubila. Ko tebe posla? Ja ti vidim šeitana u očima. Ti si bio u jednoj krajnosti i sada šta želiš to? Da to nadomjestiš pa odješ u drugu krajnost i prelaziš. To mi upravo tako se ulemo, ništa drugo. Bio sam, neko mi govorio da ja trebam iza Alima ići ispred, kaže, Alima trebaš biti kao mejit ispred onoga koji ga gasuli. Ovaj kad mu ruku malo digne, ili tako, ako može. Ako je urađeno onaj telijinu ili mafasil. Ja tako sunete mejitu da se razgibaju ovi zglobovi nakon smrti, da bi se lakše mogao kupati. Iako za to nema dokaza sunnet. To su učenjaci kazali. Mi kažemo, sunnet je u smislu lijepo i pohvalno to uraditi, jer je u tome očita korist za mejita. Dokad smo došli? Učenjaci. A, da budeš, kaže, ispred učenjaka, kao mejit ispred onoga koga ga suli. To je terbija kod određenih skupina i krugova, da tako bude. To nije tako. Ali ne možeš s druge strane ni isključiti. Koga? Učenjake, pa da ih nikako, jeli, da ih nikako nema. Kaže Ibn Ujejne, rahimahullahu ta'ala, kaže, najveći deređu, najveći stepen imaju ljudi koji su između Allaha i njegovih stvorenja. Kaže, to su poslanici i učenjaci. Pa su poslanici i učenjaci posrednici između Allaha i stvorenja u kom smislu? Dostavljanja, pojašnjavanja, pozivanja u tom smislu, a ne u smislu dova i posljednika. Ne, ti posljednika nema, to je jasno. To se čovjek gdje, ojda se leke, a ibadi, a ni fe inni karib. Fe inni karib, uđivu davate da i da da. Nikakav posljednik nema. Ali u pitanju razumijevanja vjere, ja čitam Kur'an i Sunet, ali ja ne svatam propise, eto, jer to je teško za mene. Ne razumijevam detalje, ne mogu sve hadise sakupiti, ne mogu is... Pa se poslužiš riječima koga? Islamski učenjaka. I to isto kazao i Muhammed ibn el-Munkedir. Kaže Mejmun ibn Mihran, kaže, primjer učenog čovjeka u jednom mjestu je kao primjer pitkog izvora. Nema izbora, nema tog izvora, ne izbira ništa i ljudi stoje i šta je? Smrt. Pa Allah vam dao svako dobro. Mi kada kažemo, pozivamo u slijedjenje učenjaka. Prvo što je rečeno, pozivamo i greške učenjaka da slijede, ja to neću komentarisati. Jer to je ovaj toliko bezvrijedno da to ne treba nikako komentarisati. Znači, to ni, ja ne vjerujem da sam ikad to tako i u snu rekao da sam sanjao što. Međutim, kada pozivamo u slijedjenje učenjaka, to sam radio i radit ću dok sam živ. Ali pozivam u slijedjenje menheđa učenjaka,
a ne u slijedjenje jedne jedinke koja može napraviti grešku. Pa je menheđ učenjaka nepogrešiv. Pazite dobro. Kada se neko pita je li, jesu učenjaci nepogrešivi, kaži menheđ učenjaka ehlu sunneta je nepogrešiv. Jer oni uzimaju Kur'an, ovaj, vjeru iz Kur'ana i sunneta. Pomiruju hadise, ne odbacuju ono što je vjerodostojno od poslanika, ne pozivaju se na nekakve bajke i priče. Menheđ u shvatanju razima, ali jedna jedinka ili dvojica ili trojica ili peterica nisu sačuvani čega. Greške u svemu tome. To smo isto govorili za muhadise. Menheđ muhadisa je nepogrešiv. Ali svaki muhadis kao jedinka može napraviti grešku. Pa to je ono što pozivamo. Međutim, isključiti islamske učenjake i smatrati sebe velikim i ja mogu sve shvatiti i razumjeti bez da mi neko ukaže, bez da mi neko pojasni, bez da mi neko kaže, to nije kazao, to nisu najbolji kazali. I tabiini su dolazili koji su pamtili i znali ono što ne zna danas možda jedan, ne znao što ne zna danas pola umeta. Danas, braću, imate učenjaka koji pamti, možda mu trebalo par mjeseci da se izrecituje sve što pamti. Samo da ti stihove koje zna arapske, da recituje, možda biti 15 dana si idu ispred njega ko ne sluša stihove koje zna napad. Mi bi možda našli u osnovnim pitanjima da bi zapeli, da ne bi znali ovaj pitanja, ne kažem, nekakva fikska poglada za koje nikad čuli nismo. Nego pitanja možda abdesta i namaza, da neko da ne postoji obično pitanje šta ti je dokaz da to činiš tako i tako, šta ti je dokaz što to tako činiš, i spomenuti dva hadisa, ne bi znao odgovoriti. I onda iziđemo tako hrabro i smjelo tamo negdje po društvenim mrežama i pričamo i govorimo. To nije primjerno i to nije lijepo. Prvenstveno nije lijepo za čovjeku u vjeru. Naprotiv, to je za njega, to je jako opasno. Pa pozivanje u slijedjenje učenjaka je u slijedjenje menheđa učenjaka, njihovo shvatanje i razumijevanje vjere, u poštovanje tih velikana koji su nam dostavili sunnet poslanika, pojasnili nam šta znači vjera, a nepogrešivost pripada poslaniku i on je naš vrhovni autoritet. I koliko smo puta ovdje kazali, i kada dođe hadis, padaju šta? Riječi smo i kada kazali, jeste, rekao je Allahov poslanik, ali braćo, imam Šafija, pa ne imam Šafija, običan sam. Mi ćemo pored toga ipak slijediti koga imama Šafiju, iako on kazao suprotno hadisu. Tako nekad govorili? Nema razloga da su podijeli ono što je neispravno, da su čvrsti na istinu. Da poveća našu ljubav prema našim učenjacima. Da nas sačuva mržnje i zlobe. Da poveća našu ljubav jednih prema drugima. Međusobnu ljubav među muslimanima. Koliko su muslimani potrebi danas međusobnog razumijevanja i ljubavi jednih prema drugima i samilosti da pokažu jedni prema drugima. Tako. A ovi nastupajući dan koji dolaze, dan mjeseca Ramazana, su idealna prilika da čovjek popravi svoj odnos sa svojim gospodarom azzawajal. I zbog toga i zaustavljamo predavanja. Imam Ibn Hadžer al-Askalani bi zaustavio svoje predavanja. Ne sjećam se tačno kada, zaboravio sam. Da li je od polovine Šabana do polovine Ševala ili tako nekako? Imam Malik u Ramazanu, ne bi nikako hadise citirao, samo bi Kur'an učio. To je idealna prilika. Ovako, mimo Ramazana smo tanki, ali tako, da budemo otvoreni sa drugima. Ako neko ima da je čvrst i jak, neka se ne javlja. Jer nama je lakše kad ovako, dakle, kad se složimo, da smo slabi, da smo tanki. Pa dobro, Ramazan dolazi, daj sebi malo zora u Ramazanu. Ne smeta, ali tako? Imaćeš, odmara ćeš posle Ramazana, opet se vratiš u stari tok. A daj bar taj mjesec blagoslovni, njega iskoristi, znači maksimalno i na najbolji način. A mi smo o tome pričali, pričali su naše uvažene daje, mnogo navrata i takvih predavanja imate, mnogo na, jel tako, i klipova tamo i predavanja u vezi s Ramazanom. Pa poslušajte prije toga, pa iskoriste živi bil taj mjesec, jer on kad dođe i ode i prođe, tek onda se na Bajram sjećamo svega, ali gotovo je. To se nikad više vrati neće. Taj se nikad više vrati neće. A ne znamo hoćemo li naredni dočekati. Pa ćemo inshallah zaustaviti naša predavanja i
nastaviti poslije Ramazana. Moleći uzvišenog Allaha, a zađe da nam olakša. Imamo li 10 minuta još? Ja sam mislio nešto spomenuti ovaj, što se Ramazan. Kad je vezano za učenjake, braćo, ko čita učenjacima o njihovoj historiji, njihovoj biografiji? Da se ne možeš se načuditi. Da kad izbezume čovjek. Kaže, Einstein bio pametan. U redu, ja to ne poričujem da on bio pametan. Vallahi da mu dovedemo jednog imama, ummeta, jednog Ibn Aqila, koji je napisao knjigu 800 dijelova. Izgubljena. Čuo sam nazadnje da je nađena kompletna. Ako je tako, to će biti plijen kakav samo čovjek može maštati. U 800 leže i pruži se, rasteže se i razmišlja šta bi pisao i samo skoči. Mi imamo Einsteina, bolan ljudi, Einstein je na kvadrat, na deseti. Ali ne znamo vrijednost onoga što imamo. Spominju od imama Šafije da su ga doveli, mu kaže čovjeka, da provjere malo imama Šafiju da vide kakav je on. Kaže, hajde nam reci, kaže, došla dvojica, stranci, jedan i drugi, muslimani, stranci u pogledu žene. Prose. Da im bude žena. Zaprosili ovo dvojica zajedno. Kaže jednom, tebi sam halal, kaže tebi sam haram. Kaže vama Šafi, kako to može biti? Stranci bi da niko iz... Pa kaže, lahko, ova ima 4 žene, ova nema ni jedne. Ova ima 4... Imam Šafi odgovara na pitanja kao da je šta? Da ga je neko pripremao. Kaže mu, dobro kaže, čovjek kaže, zaklao ovcu. Izišao napolje, zaklao ovcu i donio svoje porodici, stavio ispred njih, kaže, jedite, kaže, to je mene haram. Kažu, pa onda i nama haram. Kažu, kako to? Kaže, čovjek je otišao napolje, mušrik, zaklao ovcu i našao pred njega musliman. Šta to radiš? Pa evo, gulim ovcu za porodicu. Kaže, jesi ti čuo za islam za to? Pa islam, pa kaže, nešto sam nekad načuo i primi islam. I unese ovcu i on je ne smije šta? Jesi li je zaklao ko? Mušrik. Donio njim. Kažu, a dobro, a kako onda oni ne smiju jesti? Kaže, pa i oni primili islam sa babom, nakon toga, pa i oni ne smiju šta. I oni ne smiju jesti. Oni stjeli imama Šafiju da ga ispitaju. Kako imam Šafija zaključuje ta pitanja koja se tako teška za zaključiti, kako će imam Šafija tu? Ili kažu, čovjek je pio je, kaže, dopola, imao je čašu, ili posudu s vodom i pio. Dopola je popio, to mu je halal. A otpola mu je haram. Šta je? Kaže, pa nos mu procurio, kaže, krv mu, kaže, otišla sva, kaže, u posudu i zabranjeno mu je šta? Pola mu bilo halal, pola mu bilo haram. Kažu, dobro, reci nam, kaže, kako može jedna se žena, kaže, u jednom mjesecu, kaže, promijenila 3 muža i sve je halal. U jednom mjesecu imala 3 muža. Kaže, lahko. Bila je, kaže, udata. Imala muža. I bila trudna. I on je razvede dok je trudna. I ona ode nakon 3 dana i porodi se. Njeni je porodaj šta? Ovlatu lahmali, eđeru hunne, a jedane hamle hun. Trudnice čekaju dok se ne porode. Porodila se. Došao drugi i oženio je u tom vaktu. I prije nego što je sa njim imala odnos, jer je u nifasu, tražila od njega kula da bude razvrgnuće braće, sporazumni razvod. Ili on razvede, ona nema idete. I dođe nakon toga treći ožen. Sve u jednom mjesecu, šta? 3 muža, kaže, ja sam imala 3 muža u jednom mjesecu. I sve halal. Kaže, Boga mi, ja ti ne bila ukuž, nikuž. S kakvim su pitanjima dolazili učenjacima i da vidite onda razum naših učenjaka, koliko znači shvatili, razumijeli i ciljeve šerijata i vjere i nakon toga
onda dođu, postanu, nakon svega toga postanu igračke u rukama, ali tako, onih koji bi ih najviše trebali poštovati i cijeniti. Bar ako ništa drugo, šuti. To je minimum koji može neko od nas uraditi, da šuti. I zato vjerujem da ćete shvatiti i razumjeti što sam vam govorio nekada davno. Nemojte komentarisati po mrežama, tamo neko nešto. Sjedi još, pročitaj stranicu Kur'ana, otvori odmah Božje. Hadis, otvori Buhariju, pročitaj odmah jedno poglavlje tamo. Uzmi poglavlje, ima 5-6 hadisa, pročitaj ti 5-6 hadisa tog poglavlja. To ti je koristnije nego bilo kakvi komentari koji na kraju samo naprave zbrku i probleme. Neće napraviti hajde dobro. Ima, oni spominju, ovo spominju, Mihađi spominju u svome dijelu, Džavahirom, Kud spominje ovo, spominje oko 20 slučaja ovako se imamo Šafijom. Kako su mu došli da ga ispitaju. Pa onda imam Šafija, počeo njih ispitivati. Pa tako. Pa su onda vidjeli koji imam Šafija. Rahimahullah. Mi se vidimo ako Bog da posle Bidina, tada, posle Ramazana. Allahu, Allahu.